Dobroveče i dobrodošli u BDC Vijesti. Novi supervizor stigao u Brčko. 270 porodica čeka rješavanje pitanja kolektivnih centara u Brčkom. Vlada odobrila program utroška sredstava za grantove mjesnim zajednicama i nevladinim organizacijama. Brčko bez značajnog napretka u procesu ispunjavanja mjera iz reformske agende. Potpisan kolektivni granski ugovor, ljekari u Sarajevu dobijaju bolje uslove za rad. Trump zaprijetio Sjevernoj Koreji. Ne testirajte nas. Novoimenovani supervizor za Brčko i prvi zamjenik visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini Denis Hern boravio od danas u prvoj službenoj posjeti distriktu Brčko. Prvi susret je bio sa predstavnicima izvršne vlasti, dok će se sa predstavnicima zakonodavne vlasti sastati sutra u Skupštini Brčko distrikta, nakon čega će uzeti učešće i na prvom biznis forumu Brčko distrikta Bosne i Hercegovine. Nakon sastanka gradonačelnik Brčko distrikta je kazao da se nada da će odnos sa novim supervizorom biti u interesu građana distrikta Brčko. Nezaobilazna tema je bila i aktuelna situacija u Brčkom i njegove perspektive. Konstatovano je naravno da je ostvaren određeni napredak u razvoju distrikta Brčko, ali da postoje šanse koje se još uvijek ne koriste na adekvatan način i da je stoga u narednom periodu neophodno preduzeti dodatne napore kako bismo stvari u distriktu Brčko, prije svega kada je u pitanju privreda, pokrenuli u pozitivnom pravcu. Supervizor Hern je izrazio opredjeljenje na očuvanju stabilnosti i održivosti distrikta uz aktivno sudjelovanje vezano za dešavanje u Brčkom. Također je izrazio zabrinutost trenutnom situacijom u Brčko distriktu i negativnog uticaja koji ona može imati na rad i postignuća institucija distrikta. Svi se moramo suočiti sa politikom na svim nivoima, ali ne smije se dozvoliti da se zasjeni napredak i odgovornost prema građanima. Vlada mora da radi u interesu građana. Hrn je podsjetio da je distrikt nekada bio pozitivan primjer u našoj zemlji, te stoga treba uložiti napore kako bi to bio i u budućnosti, tim više što ovaj grad ima izlaz na jedinu međunarodnu riječnu luku u Bosni i Hercegovini. Mislim da je vrijeme da se ta prednost iskoristi mudro i produktivno, a razvoj luke i drugih ključnih projekata je vrlo bitan za taj napredak. Prva posjeta supervizora Hrna distriktu podudara se sa održavanjem prvog biznis foruma u Brčkom, za koji organizatori vjeruju da će biti pokretač privrednog razvoja distrikta. Vlada Brčko distrikta razmatrala informaciju o realizaciji projekta CEV2, kroz koji je planirano zatvaranje kolektivnih i alternativnih smještaja pružanjem javnih stambenih rješenja. U pitanju su sredstva Razvojne banke Vijeća Evrope, odnosno kreditna sredstva za koja se Bosna i Hercegovina zadužila, a Brčko distrikt učestvuje u tom kreditu sa iznosom od 1.407.000 evra. Kroz projekt je prethodno planirana realizacija 6 podprojekata: Prutača Grbavica, Cerik, Brkajivici i Bukvik. Te procjene su rađene 2011. godine. Banka je u međuvremenu podigla standarde za izgradnju tih objekata, što je uvjetovalo da procjenjene vrijednosti iz današnje perspektive nisu kao one rađene prije 6 godina. Sada svih 6 podprojekata ne možemo uklopiti u zaduženje za koje je Brčko duženo. S tim u vezi vladi predočena informacija, predočene su tehnički preduvjeti podprojekata, svih posebno predočene su procjene angažirane konsultantske kuće od strane banke i da se evo prijedlog da se krene u faznu realizaciju podprojekata, oni koji su tehnički spremni, oni za koje imamo preduvjete. Vlada, međutim, nije htjela brzati s tim zaključkom, te je odlučeno da se o tome detaljnije informiše sa mnogo više detalja i mogućih rješenja. Inače, alternativni smještaj u Brčkom su u veoma lošem stanju, možda i najlošiji u državi. Humanitarno naselje Prutače je dakako opterećeno najvećim problemima, ono je ujedno i najveće humanitarno naselje, s tim u vezi tamo je problem komunalne infrastrukture, dakle banka podrazumiva sve izgrađene objekte da budu pod mjerama energetske efikasnosti, prihvata otpadnih voda, isto tako i uređenja vanjske infrastrukture. Sve je to uvjetovalo povećanje cijena, tako da data procjena samo za Prutače je 3,7 milijuna eura, a naše zaduženje u konkretnom slučaju je 1.407.000 eura. Okvirni sporazumi su potpisani 2014. godine. Rokovi su takvi da se određuje oko druge tranše kredita, što i Brčko mora učiniti.
To podrazumijeva i ubrzanje realizacije i implementacije kako bi se sredstva prve tranše od 140.000 eura učinila operativnim. Odluka o svemu je na vladi distrikta i nju čeka 270 porodica smještenih u 6 kolektivnih centara u Brčkom. Danas je održana i 23. vanredna sjednica vlade Brčko distrikta na prijedlog odjeljenja za stručne i administrativne poslove. Tema vanredne sjednice bio je peti dio utroška sredstava grantova koji se odnose na mjesne zajednice, nevladine organizacije i udruženja građana. Ovim programom obuhvaćeno je njih 45 u iznosu od oko 200.000 maraka i njime se privodi kraju utrošak sredstava predviđenih za ove namjene. Druga tačka vanrednog zasjedanja bio je program utroška sredstava po javnom pozivu. 186.000 konvertibilnih maraka za nevladne organizacije, 50% je to za ostale, a 50% za organizacije koje se bavi pitanjima mladih i negdje komisija je taj posao radila, završila i 20 tih udruženja, odnosno organizacija, su dobili pozitivno svjetlo, odnosno njihovi projekti su prihvaćeni od strane komisije i evo u narednom periodu ti ugovori će biti potpisani i oni te projekte mogu početi već realizovati. Kriterijumi koje je komisija bodovala svakako održivost i projekata, institucionalna sposobnost tih organizacija da provedu te projekte, naravno bilo je svakako i onih tema, tako da kažem, koji proizilaze iz strategija, aktualnih strategija vlade Brčkog distrikta, pitanja vezano za rješavanje problema mladih, korupcije itd. itd. Obaveze odjeljenja za evropske integracije i međunarodnu saradnju su redovno izvještavanje vlade i skupštine o ispunjavanju mjera akcionog plana proizašlog iz reformske agende, te onoga što se čini po pitanju srednjoročnog programa prioriteta Brčko distrikta. To je učinjeno jutros u nastavku 27. redovne sjednice Brčanske vlade. Nažalost, u odnosu na prethodni izvještaj, odjeljenje se ne može pohvaliti značajnim napretkom. Kada je u pitanju reformska agenda, tu su 62 mjere koje su predviđene. Mi smo u ovom trenutku završili njih 6, 34 je u tijeku, ali kao što sam već rekla, ima tu mjera koje se provode kontinuirano, a nažalost 21 mjeru nismo započeli. Kada je u pitanju srednjoročni program prioriteta, tu su bile predviđene 286 mjera. I ono što mogu reći da su 22 mjere završene. Najveći dio tih mjera se odnosi na zakonsku regulativu. Premijer kantona Sarajevo Elmedin Konaković i predsjednik sindikata doktora medicine i stomatologije ovog kantona Izet Hočko potpisali su danas kolektivni granski ugovor, što je bio jedan od njihovih zahtjeva kako ne bi stupili u generalni štrajk koji je bio najavljen za 6. novembar. Kako je Konaković rekao, vlada kantona Sarajevo će iz budžeta izdvojiti novac u ove svrhe, te se zahvalio svima na korektnim pregovorima. Bez obzira na to što ljekari pripadaju različitim sindikatima koji su iznijeli različite zahtjeve u vezi s koeficijentima, kolektivni ugovor će se primjenjivati prema svim radnicima u zdravstvu, bez obzira na to kojem sindikatu pripadali. Istaknuto je kako su pregovori dugo trajali i da su bili poprilično mučni, ali da su došli do cilja zahvaljujući razumijevanju s obiju strana. Nastavljamo vijestima iz naše zemlje. Sve je izvjesnije da će od sutra i ljekari Unsko-sanskog kantona u generalni štrajk. Rezultati to neuspješnih pregovora samostalnog sindikata ljekara i doktora stomatologije ovog kantona sa pregovaračkim timom tamošnje vlade protekle dvije sedmice. Naime, još uvijek nije potpisan kolektivni ugovor koji bi ljekarima kantona 1 garantovao satnicu od 2,35 konvertibilnih maraka. Iako je juče iz Zavoda zdravstvenog osiguranja i resornog ministarstva trebalo na adresu sindikata da stigne konačna odluka o mogućnostima finansiranja njihovih zahtjeva, to se nije desilo. U Zeničko-Dobojskom kantonu ljekari su treći dan u štrajku. U izjavi za kliks.ba predsjednik samostalnog sindikata doktora medicine i stomatologije Zeničko-Dobojskog kantona Haris Husremović je izjavio kako na današnjem sastanku, koji je počeo u 11 sati, ništa nisu uspjeli dogovoriti.
Ministar financija i trezora Bosni i Hercegovine Vjekoslav Bevanda i direktor Njemačke razvojne banke u Bosni i Hercegovini Matija Schmidt-Rosen potpisali su sporazum o zajmu za izgradnju vjetroparka Hrgut i grant sredstvima za projekat prikupljanja i tretman otpadnih voda u Zenici. Vjetropark Hrgut će biti instalirane snage 48 megavati i procijenjene godišnje proizvodnje od 126 gigavat sati, te će zahvatati površinu od 5 km kvadratnih. Ukupna investiciona vrijednost iznosi 64,5 miliona evra, od čega su 4,5 miliona evra vlastita sredstva, a preostali dio se osigurava putem kredita. Ugovor o zajmu vrijedan 60 miliona evra namijenjen je za izgradnju vjetroparka Hrgut na području Trebinje. Kredit je alociran na Republiku Srpsku, a implementirat će ga Elektroprivreda Srpske. Rok otplate je 15 godina s grace periodom od 4 godine i fiksnom kamatnom stopom. Nadam se da će projekat biti realizovan u naredne 4 godine kako je predviđeno planom i da će zaživjeti ovakvi načini proizvodnje energije, te da će Bosna i Hercegovina u svom energetskom bilansu postati bogatija, kazao je Bevanda. Istaknuto je da će postrojenje za prikupljanje i preradu otpadnih voda u Zenici znatno doprinijeti zaštiti okoline, kao i izvora vode. Schmidt-Rosen je istakao da ova dva projekta predstavljaju prekretnicu djelovanja Njemačke razvojne banke u Bosni i Hercegovini. Nakon što je Milorad Dodik u Narodnoj skupštini Republike Srpske juče prozvao Dragana Lukača, direktora Federalne uprave policije, a nekadašnjeg direktora SIPE, uslijedila je reakcija. Lukač tvrdi da Dodik zajedno sa pojedincima iz federacije radi na njegovoj eliminaciji. Dodik je prozvao Lukača zbog dokumentovanja neregularnosti u izgradnji zgrade vlade Republike Srpske, autoputa i radiotelevizije doma u Banjoj Luci. Predsjednik Republike Srpske se u obračunu sa predsjednikom SDS-a Vukotom Govedaricom u Narodnoj skupštini Republike Srpske osvrnuo i na nekadašnjeg direktora SIPE Dragana Lukača. Na Dodikove navode Lukač odgovara. Dok je on bio na čelu SIPE, sve sumnje u nezakonite radnje Dodika i institucija kojima je rukovodio su dokumentovane, te je to prosljeđeno državnom tužilaštvu. Lukač je kategoričan da je Milorad Barašin, tadašnji državni tužilac, namjerno postupak proslijedio specijalnom tužilaštvu Republike Srpske, koje je poslije istragu obustavilo, a Dodik je time spašen mogućeg procesuiranja. Kriminalističkim istraživanjem utvrđeno je da je oštećen budžet i Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, jer je tu bilo dosta uvoza određene opreme na koji se plaća porez i carina, te je budžet oštećen za nekih 115 milijuna maraka, a to je jedna visoka cifra, objašnjava Dragan Lukač, direktor Federalne uprave policije. Pred opštinskim sudom u Živinicama počela je prva javna rasprava na kojoj će se pojaviti odgovorne osobe rudnika Kreka i površinskog kopa rudnika Dubreve. Prošle su skoro 3 godine od pogibije 4 mladića prilikom iskopavanja uglja, a niko od odgovornih iz rudnika nije odgovarao za ovu nesreću. Zbog spornosti sudskog postupka, nedavno su pred zgradom suda protestovali i roditelji poginulih, naglašavajući da je politika upletena i u ovaj slučaj, s obzirom na to da su pojedinci iz rukovodstva rudnika članovi vladajućih partija u Tuzlanskom kantonu, te da se slučaj želi i zataškati. Prvi brčanski hotel Orijent i Cincarsko groblje u Bosanskoj Bijeloj su proglašeni istorijskim spomenicima, te je došao red na njihovu rekonstrukciju kako bi se sačuvali od propadanja. Na očuvanju istorijskih građevina i objekata koji kroz vrijeme ostaju da svjedoče o prošlosti, izuzetno je važno raditi. U Brčkom se projekti na obnavljanju ovakvih spomenika odvijaju, a više o tome rekla nam je referentkinja za ova pitanja u distriktu Brčko. To je bio prvi brčanski hotel. Rekli ste sami, zvao se Orijent. Nacrt za njega je radio arhitekt Hoffman. Izgradnja je počela nekad 1879. je vrlo brzo okončana, znači 1880. on je već stavljen u funkciju. Prva njegova namjena je bila smještanje austrougarskih vojnika, prateće prostorije, kuhinje, ostave, čak i prostorija za proizvodnju leda. Do 1992. godine ovaj objekat bio dom radničkog sindikata, a sada je napokon vrijeme da se ozbiljno pristupi njegovom renoviranju, budući da su pribavljena sva rješenja i odobrenja za građenje te urađena potrebna projektna dokumentacija. Ovdje je doduše izvršena prva rekonstrukcija 2000. godine, ali sada je u toku druga faza i ponovno ispitivanje svih uslova i stanja građevine. U ovoj drugoj fazi smo pristupili ponovno pretresanju kompletnog krova
U tom smislu što smo zamijenili svu oštećenu krovnu konstrukciju, pogotovo u ovom dijelu okomito na Savu koji nije bio obuhvaćen u prvom potezu, zamijenili smo čitav krovni pokrivač, uveli smo stari, odnosno vratili smo izvornu varijantu pokrivanja biber crijepom, zamijenili limariju, oštećene stropove i dio poda iznad prve etaže u dijelu objekta koji je okomito na Savu. Vrijednost nabranih radova je oko 80.000 maraka, radovi su ljetos uspješno završeni te nedugo po njihovom okončanju pripremljeni tender za narednu fazu. Procedura nabavke u najvećoj mjeri je već okončana te će uključivati zamjenu stolarije, a koštati oko 30.000 konvertibilnih maraka. Ja očekujem, ukoliko zima ne bude nešto previše jaka, ta vrsta radova se može izvoditi i u toku zime, tako da uz malo sreće mi bi do proljeća mogli okončati tu fazu. Koliko sam informisana, postoji zaključak vlade da se predvide sredstva za nastavak rekonstrukcije tog objekta, svih njegovih dotrajalih dijelova, pogotovo fasade i preostalog dijela stolarije. Još uvijek je pitanje koja će biti namjena njegovih prostorija. Zasigurno će se koristiti u svrhe graničnog prelaza, ali postoji ideja i da se tu održavaju pojedine prezentacije ili slični događaj. Druga lokacija od ambijentalnog značaja je groblje Cincara u Bijeloj. To predstavlja jedan posebni oblik spomenika, znači groblje iz perioda kada je u tom području živio jedan narod kojeg više da kažemo gotovo tu i nema, vremenom su iselili. Nama se povremeno javljaju potomci tih ljudi koji žive vani i koji traže da se taj spomenik zaštiti od daljeg propadanja. Činjenica je da stanje ovog groblja nije narušeno ljudskim djelovanjem, odnosno nedjelovanjem, nego je jednostavno danak dugom vremenskom periodu koji je prošao od njegovog nastajanja. Spomenici su stoga u prilično lošem stanju. Odlukom je naloženo, znači, zaštita, konzerviranje, ograđivanje u smislu da se onemogući dalje ukop na tim mjestima starih grobova kako bi se oni ne bi narušili. I naš prvi korak, mi smo stupili u kontakt sa Komisijom za očuvanje nacionalnih spomenika, jeste, znači, obilježavanje tog spomenika nacionalnim dobrom. Budući da je ostvarivanje ovog projekta tek u pripremnoj fazi, planira se čim prije obilježiti ovaj spomenik, a zadalje je potrebno uraditi elaborat za koji, barem za sada naš grad, nema kapacitete, ali od nečega se mora početi, tako da je i samo obilježavanje dobar pomak dok se ne pribave sredstva. Nema njih mnogo. Ono što je vidljivo, tu je nekih možda 20 spomenika, neki su poprilično, da kažem, iznad površine zemlje, vidi se i sadržaj tog starog pisma i oznake, neki su već poprilično potonuli u zemlju, ali daleko od toga da se ne mogu konzervirati, zaštititi i pa čak i reparirati da se vidi onakvi kakvi su bili prilikom njihovog postavljanja. Već u proljeće se očekuju neke aktivnosti na sprovođenju ovog projekta u djelo, a procjena je da će biti potrebna veća sredstva za realizaciju i završetak rekonstrukcije. Američki predsjednik Donald Trump izdao je nedvosmisleno upozorenje sjevernokorejskom vođi Kim Jong-unu tokom obraćanja u južnokorejskom parlamentu. Danas se nadam da govorim u ime ne samo naših zemalja, već u ime svih civilizovanih nacija kada kažem sjeveru, ne podcjenjujte nas, ne testirajte nas. Izjavio je Trump također osuđujući mračnu fantaziju života u Sjevernoj Koreji, javlja BBC. On je Kimu poručio da oružje koje nabavljate ne čine vas sigurnijim, te je pozvao druge države da se udruže kako bi zaustavile Pjongjang. Sjeverna Koreja nije raj koji je tvoj djed zamislio. Ona je pakao koji niko ne zaslužuje, kazao je Trump. On je naveo da bi tumačenje ranije suzdržanosti SAD-a kao slabost bila kobna greška, jer je sada u Sjedinjenim Američkim Državama na vlasti drugačija administracija. Međutim, činilo se da je Trump također ponovio ranije iznesenu ponudu o postizanju dogovora, kazavši da, uprkos svakom zločinu koji ste počinili, mi vam nudimo put ka boljoj budućnosti. Još nekoliko vijesti iz svijeta.
Razmjena prijetnji i uvreda između SAD-a i Sjeverne Koreje neće donijeti ništa dobro i postoji potreba za nastavkom razgovora, izjavio je ruski ministar vanjskih poslova Sergej Lavrov. Lavrov je komentarisao izjave američkog predsjednika Donalda Trumpa u Južnoj Koreji i naglasio da je Rusija više puta iznijela svoj stav o tome. Ruski ministar je dodao da postoji potrebe da se sjedne i saglasi i napomenuo da postoji prijedlog Kine i Rusije koji su ubijeđene da mirno rješenje nema alternativu. Sigurnosnim pitanjima treba pristupiti bistre glave umjesto upotrebe emocija. Ta igra je previše opasna, rekao je ruski diplomata. Lavrov je napomenuo da se već pozivao na riječi američkog sekretara odbrane Jamesa Mattisa, koji je ljetos izjavio da bi u slučaju vojnog sukoba došlo do katastrofe sa desetinama hiljada žrtava, dok su posljednje procjene da bi bilo i do nekoliko miliona žrtava. Ruski ministar je dodao da ne isključuje mogućnost da će se u Da Nangu u Vijetnamu sastati sa državnim sekretarom SAD-a Rexom Tillersonom kada američki diplomata stigne u vijetnamski grad zajedno sa američkim predsjednikom. Muškarac koji je ubio 26 vjernika u crkvi u Teksasu pobjegao je iz psihijatrijske ustanove 2012. godine, navedeno je u policijskom izvještaju. Službenicima policije El Pasoa koji su priveli Devina Kelija prije 5 godina, tada je rečeno da je on opasan po sebe i po druge, izvještava BBC. Kelly je uhapšen u junu 2012. godine na autobuskoj stanici u centru El Pasoa nakon što je pobjegao iz Zavoda za bihevioralno zdravlje PIK u Santa Terezi, savezna država New Mexico, oko 160 km dalje. Kelly je bio upućen u ovu ustanovu nakon što je suočen sa vojnim sudom zbog napada na svoju bivšu suprugu i posinka dok je služio rok u američkoj ratnoj avijaciji. On je pokušavao da provede prijetnje smrću nad svojim vojnim zapovjednim lancem, navodi se u izvještaju. Policajci tvrde da je Kellyu trebalo biti zabranjeno da posjeduje oružje zbog optužbe za fizički napad. Militantna grupa tzv. Islamska država utorak je preuzela odgovornost za napad na televizijsku stanicu u afganistanskoj prijestolnici Kabulu, u kojem su naoružani napadači maskirani u policajce ubili čuvara i otvorili vatru na uposlenike. Afganistanske specijalne snage su nakon 2 sata odbile napad na televiziju Shamsad, privatnog emitera na paštu jeziku, čije sjedište se nalazi u blizini nacionalnog stadiona, ali iz policije je saopšteno da su najmanje 2 osobe ubijene, dok je 20 ranjeno, izvještava Reuters. IDIL je u saopštenju svoje novinske agencije AMAK preuzeo odgovornost za ovaj napad, ne pruživši nikakve dokaze za tu tvrdnju. Kratko nakon početka napada, glavni portparol Talibana, Zabidullah Mujahid, izdao je hitno saopštenje u kojem negira umješanost. Turski tužilac je izdao naloge za hapšenje 53 aktivna narednika zbog navodne povezanosti s Fethullahom Gulenom, vjerskim vođom koji živi u SAD-u, optuženim za organizovanje prošlogodišnjeg pokušaja puča, saopštili su državni mediji. U operaciji koja se provodi u 12 pokrajina do sad je uhapšeno 20 osumnjičenih, prenosi Reuters. Trenutno se traga za još 33 vojnika. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova saopšteno je da je skoro 700 osoba privedeno tokom prethodne sedmice zbog optužbi za povezanost sa, kako je vlasti u Ankari nazivaju, gulenističkom terorističkom grupom. Oko 50.000 osoba je uhapšeno od propalog državnog udara u julu 2016. godine, a oko 150.000 je otpušteno ili suspendovano zbog navodne povezanosti sa pokretom Fethullaha Gulena. Gulen, koji živi u Pensilvaniji od 1999. godine, negira optužbe i osuđuje puč. U ovim BDC vijestima. Hvala na pažnji i prijatno večer.